Iz hidroelektrane Mratinje obavijestili su ih da do potpunog punjenja akumulacionog jezera ima još 7 metara. Svakodnevno su sa pumpama ispumpavaju vodu da ne dođe do slobodnog nekog puštanja. Danas, evo, direktno sa pomoćnikom za civilnu zaštitu mjesne zajednice dobio sam obavijest da će danas jedan nivo vode se pustiti, da će doći do povećanja pola metra. U ukupnom nivou, kad dođe 293, odnosno 300 cm, mi moramo proglasiti vanrednu stanje.